Na lokaciji Zubinog potoka Srbi sa sjevera Kosova nastavljaju proteste. Na telefonskoj liniji je predsjednik opštine Kosovska Mitrovica Krstimir Pantić. Gospodine Pantiću, kako su Srbi sa sjevera Kosova doživjeli poziv srpskog predsjednika da uklone barikade? Kako vi gledate na to? Poziv predsjednika Tadića da Srbi uklone barikade je bio veoma neprijatan za sve Srbe okupljene na barikadi, kako u Jagnjenici, tako i na svim ostalim barikadama na severu pokrajine. Mi smo tu poruku shvatili kao, pre svega kao strah predsjednika Tadića da ne dođe do gubitka ljudskih života, jer smo čuli izjavu portparola KFOR-a da vojnici KFOR-a imaju dozvolu da koriste i bojevu municiju, i to je pre svega upućena ta poruka iz tog razloga. Međutim, mi smo odmah nakon tog poziva razgovarali sa građanima i svi su bili jedinstveni u stavu da barikade ne uklanjaju bez obzira kakve pretnje i ucene stižu od strane KFOR-a i onog dela međunarodne zajednice koji podržava kosovske Albance. Obzirom da je situacija veoma teška i napeta, mi ćemo narednih dana zakazati sednice naših skupština na kojima će odbornici dati svoje mišljenje i doneti odgovarajuće odluke, a u vezi sa pozivom predsjednika Tadića da se barikade uklone kako ne bi došlo do ugrožavanja života i bezbednosti naših građana. Te odluke će biti obavezujuće za nas predsjednike opština i mi ćemo se ponašati u skladu sa odlukama koje budu donele naše skupštine. Mnogi će se složiti da je ovo promjena retorike službenog Beograda. Mislite li da je to tako i zbog čega baš sada? Pa sasvim sigurno je da je došlo do promjene retorike zvaničnog Beograda. Mi smo svih ovih nedelja i mjeseci imali apsolutnu podršku i vlade i predsjednika Tadića da istrajemo na barikadama, da ne dozvolimo da se na severu pokrajine instaliraju institucije takozvane države Kosovo, i današnji preokret tumačimo kao posljedicu pritisaka koje dolaze iz Evropske unije, pre svega od strane Nemačke, kako bi Srbija u narednim danima dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Međutim, mi ne želimo da verujemo da naša vlada i predsjednik Tadić hoće da se odreknu dela svoje teritorije zarad kandidature i neizvjesnosti u budućnosti, odnosno nemanja tačnog datuma početka pregovora i neizvjesnosti da li će Srbija ikada postati članica Evropske unije. Da li građani današnju poruku predsjednika Tadića smatraju da im je Beograd okrenuo leđa? Ne, građani to ne shvataju tako. Srbi na Kosovu i Metohiji znaju da je jedino država Srbija njihova država, da bez obzira na pritiske i ucene kojima je vlada i predsjednik Tadić izložena, mi nemamo boljeg prijatelja, nemamo većeg prijatelja, i mi se nadamo da će posle 9. decembra, odnosno sada kako čujemo i 5. decembra, vlada i predsjednik Tadić promeniti svoju politiku i da će se odlučnije boriti za državne i nacionalne interese. Vi ste upravo sada na barikadama. Šta se upravo sada događa? Koja je vaša poruka? Do kada ćete biti tu? Pa mi ćemo biti na barikadama sve dok i naši građani budu na barikadama. Mi smo pre svega odgovorni prema našim građanima i bit ćemo uz njih uvek i gde god i kako god oni budu odlučili. Ukoliko odluka naših građana bude da se barikade uklone, mi ćemo tu njihovu odluku ispoštovati. Ukoliko oni zahtevaju da barikade ostanu, mi ćemo bez obzira na poziv predsjednika Tadića ostati sa našim građanima i spremni smo da snosimo posljedice ukoliko do njih dođe. Znači, kratko, za kraj, na barikadama do daljnjeg definitivno ostajete? Da, do sednica Skupština opština sa severa pokrajine i do onog dana kada naši građani daju svoj stav o barikadama, barikade će ostati. Hvala vam puno. Bio je ovo Krstimir Pantić, predsjednik opštine Kosovska Mitrovica, uživo iz Zubinog potoka.